Nastavljeno je asfaltiranje autoputa Vrbnica-Merdare na delu koji prolazi kroz Prizrenski region, gde se radovi jedino izvode. Zvaničnici vlade Kosova, ali predstavnici američko-turskog konzorcijuma Bentelenka obećali su da će prvih 34 km do suve reke biti asfaltiran do kraja oktobra ove godine. Radnici ovog konzorcijuma, uglavnom lokalno stanovništvo, kažu da radovi teku normalno i po njima nema ni jednog problema. Neki od njih kažu da su ispunjena obećanja dobijena od strane vlade Kosova, a porastao je i broj domaćih radnika. Bektelenka përmbush gjitha kushtet, domthonë edhe këtu premtimet e qeverisë që ka bërë marrëveshjen me qeverinë e Kosovës. Bentelenka je ispunila sve uslove i sva obećanja koje smo dobili od strane vlade Kosova. Dobro nam je i počeli su sa povećanim intenzitetom da angažuju nove radnike. Na punojem drenaž, pa punot je da šku njër normalne. Mi radimo drenažu, radovi teku normalno i regularno, problema nemamo. Port parol konzorcijuma Ejlja Ruči kaže da se sa istim intenzitetom radi svaki segment autoputa. Reshet e majt ishin pa planifikuara për ne, mendonim që majt ishte një kohë kur ne do kishim. Majske kiše za nas su bile neplanirane, zato smo više radili na sekciji 3, ali verujem da ćemo dostići izgubljeno i ovu trasu završiti tokom ove godine, tačnije do 31. oktobra. To će biti čak 11 mjeseci prije roka, jer radimo svaki dan. Ejlja Ruči kaže da će se automobili priključivati na autoput odmah nakon dulja u opštini Suva Reka. Nga Morina deri në Suva Reka në 34 km, por për të lidhur këto seksione që do hapen me trafiku. Od Morine do Suve Reke ima 34 km. Kako bi se vozači priključivali na autoput od Suve Reke, izgradit ćemo još 4 km četvrte sekcije. Mi ćemo dakle ove godine završiti prvu, drugu, treću, jedan deo četvrte sekcije odmah iza dulja. Građani Prizrenske opštine, pogotovo iz oblasti oko Žura i granice sa Republikom Albanijom, Podrimlja, ali i zapadno od magistralnog puta koji vodi ka Prištini, svakodnevno se suočavaju sa novinama na autoputu. Grade se mostovi, ruše kompletna brda. Jednom rečju, počinju da žive u skladu sa novim okolnostima. Radovi na autoputu Ibrahim Rugova započeli su 25. aprila prošle godine. Biće zatvornog tipa, ulaz i izlaz samo na autoputu. Kako su izjavili kosovski zvaničnici, sve će to koštati oko 700 miliona eura.